Odbornici Skupštine opštine Oštra Luka usvojili su odluku o budžetu za narednu godinu u iznosu od 2 miliona maraka. Ovaj usvojeni budžet podijelio je vladajući SNSD, čiji su pojedini odbornici bili suzdržani prilikom glasanja. Inače, tri odbornika SNSD-a napustila su stranku i u buduće će djelovati kao nezavisni odbornici. Lokalni budžet opštine Oštra Luka podijelio je vladajući SNSD u ovoj opštini, kaže Dragan Crnobrnja, odbornik SNSD-a. Razlog je, kako on navodi, unutarstranačka nesloga. Pa SNSD je podijelilo nesloge oko tih stvari, pogotovo bilo je nesuglasica mnogo i tako mi smo pokušali nekad da nekako pokušamo sa rukovodstvom stranke da neki kontakt ostvarimo, da sjedemo zajedno, međutim, nije bilo razumijevanja da iko čuje glas. Šta je to u stvari? Nije bilo razumijevanja više instancije rukovodstva partije. Mi smo bili uzdržani vezano za budžet za 2024. godinu. Uzdržani smo iz razloga što smo htjeli da barem dio budžeta ide u investicije, da se dio sredstava potroši na, znate da mi spadamo izrazito na nerazvijenu opštinu i stanje ruralno, to na ruralnom području je izuzetno loše i htjeli smo da dio tih sredstava ide i imali smo amandmane da se i naša odbornička svede na marku, to je zakonski minimum, da se smanji plata funkcionera i to je neka razlika od nekih 200.000 maraka što smo htjeli potrošiti na asfaltiranje lokalnih puteva u ruralnim područjima. Za prijedlog odluke budžeta za 2024. godinu glasalo je 10 odbornika, dok je njih 5 bilo uzdržano. Većinu diskusije odbornici su posvetili platama funkcionera, smatrajući ih previsokim, iako su, kako rukovodstvo ove lokalne zajednice kaže, tu odluku donijeli sami odbornici i to jednoglasno. Iz opozicionih redova kažu da je lokalni budžet ugrozio mjesne zajednice i da nemaju valjanih razloga da podrže, kako kažu, potrošački budžet. Ovo je izraz za potrošački budžet, vrlo malo razvojni, tako nekoliko procenata i to je jedan od razloga zašto ga nismo podržali ove godine. Prošle godine ga smo podržali, bili su tu mnogi kapitalni projekti koji nažalost ove godine neće biti urađeni. Jedan od njih je vodovod, gdje ćemo da uradimo samo tek oko 20% planiranih sredstava koje smo dobili od vlade u iznosu od 500.000 maraka. Budžet Oštre Luke za narednu godinu iznosi 2 miliona maraka i isti je stabilan, socijalno siguran i maksimalno izbalansiran, kaže zamjenik načelnika ove lokalne zajednice Duško Došenović. Budžet je maksimalno iskorišten, stabilan i socijalno siguran. Odbornici Skupštine Oštra Luka, osim budžeta, razmatrali su i plan utroška sredstava od naknada za razvoj nerazvijenih dijelova opštine, ostvaren prodajom drvnih asortimenata, kao i o visini poreza na nepokretnosti, a bilo je riječi i o planu kapitalnih investicija za narednu godinu.